Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Dobar dan. Ja bi vam nešto rekla o obrazovanju. Ne znam koliko znate o komercijalizaciji obrazovanja koja je specifična za Hrvatsku, a vjerojatno više znate o Europi. Zadnji program koji je Europa namijenila provesti zove se prijedno Hrvatski obzir 2020, ali u biti Europa 2020. On se u pogledu obrazovanja, on ima nekakva opće stajališta koja zapravo, ako se samo pročitaju ti buleci, te natuknice, ne znači ništa, odnosno može značiti svašta. Jedan od njih je povećanje broja obrazovanih na 40%. U kontekstu komercijalizacije obrazovanja, mislim da bi možda prvo bilo da se stvari malo raščiste, polarizirati stvari na dvije suprotne političke možda ideologije, bi možda bilo tako najbolje reći. Jedna bi bila nešto što smo mi u Hrvatskoj nazvali besplatnim obrazovanjem, a podrazumijeva potpuno javno financirano obrazovanje. Znači, to je obrazovanje koje se financira potpuno iz javnog proračuna, od javnih sredstava. A nasuprot tome bi stajala kategorija obrazovanja kao dobra, odnosno kao tržišnog dobra. To bi bilo obrazovanje koje se sastoji od niza usluga s kojima se može trgovati na različite načine. Ova prva ideologija, potpuno javno besplatnog, to jest načelo potpuno javno besplatnog obrazovanja, bi otprilike izgledalo tako, znači ono je prilagođeno potpuno potrebama zajednice, odnosno potrebama ljudi, i funkcionira otprilike kao u Finskoj, ili kako je nekad funkcioniralo u Jugoslaviji. Znači, na vrtićkoj razini to znači da postoje vrtićke ustanove u lokalnoj zajednici, i grupe koje su dovoljno malene da učiteljica koja radi u vrtiću može posvetiti dovoljno vremena svakom djetetu, da ta djeca imaju i pedagoga, i psihologa, i medicinsku sestru, i da imaju dovoljan broj sredstava za igru, i da im se razvijaju nekakve kognitivne i nekognitivne vještine. Na razini škola to bi značilo otprilike slično to, znači dovoljan broj osnovnih škola u lokalnim zajednicama koje i sa ne prevelikim razredima, i dovoljno dobro plaćeni profesori koji nisu frustrirani, koji imaju što za jesti i kojima plaće stižu redovno, da zapravo imaju želju prenositi to znanje dalje na svoje osnovnoškolce. Isto tako, osnovnoškolski program bi trebao izgledati, bi trebao biti prilagođen nekim potrebama osnovnoškolske djece, koji se ne bi smio bazirati na štrebanju na pamet velike količine podataka, kako je na primjer sada u Hrvatskoj, ne znam ili tako i u Sloveniji. I ono što je možda najkompliciranije je visoko obrazovni sektor, koji je najrazličitiji i u kojem se zapravo prenose vještina i znanja koja su specifična za svaku znanstvenu granu, odnosno nekako akademsko polje. U sektoru visokog obrazovanja, a mi smo se u Hrvatskoj u borbi protiv komercijalizacije obrazovanja najviše bavili obrazovnim sektorom, stvari bi trebali izgledati tako da se financiranje znanosti i visokoobrazovnih institucija vodi po principu potrebe društva za određenom količinom, određenim tipom znanja i određenim tipom vještina, i da se sve te potrebe financiraju prema potrebama institucije, a ne da se ne računa prema glavi studenta.
da se ne računa prema tržišnim potrebama i da se ne računa, da se troškovi takvog tipa obrazovanja ne prebacuju na studente i na njihove obitelji. Europa 2020 u tom kontekstu ne radi ništa novo. Ono što taj program znači zapravo nije ništa što već nije započela Bolonja. On postavlja takve nekakve deklarativne ciljeve koje zapravo velikom broju zemalja nemoguće postići. Ako uzmemo postotak visoko obrazovanih od 40% do 2020. to bi značilo da neke zemlje moraju svoj postotak visoko obrazovanih povećati za 20 ili 30% ili čak i više. Naprimjer, Hrvatska ima 11% visoko obrazovanih ljudi i u kontekstu tog programa Obzir 2020. trebala bi znači povećati za koliko posto točno. Mislim, neke malo kao razvijenije zemlje bi trebale povećati za 10% i to se već navodi kao zemlje nerazvijenije, nego zemlje koje imaju veći broj, sada već koje imaju veći broj visoko obrazovanih, bi trebale povećati za 10%, to se smatra ciljem kojeg je nemoguće dostići. Ono što mi se čini možda bitno reći za to je ne znam znate li za stranice Juridisa i koliko se točno koliko ste se bavili pravnim aspektima europske obrazovne politike, ali ima ta jedna centralna stranica koja nudi zapravo podatke o svim europskim zemljama, o njihovim obrazovnim sustavima, o strukturama obrazovnih sustava i o financijskim pokazateljima obrazovnih sustava. Na tim stranicama postoje znači i pokazatelji o školarinama. U kontekstu povećanja broja visoko obrazovanih na 40% može se promatrati kako izgledaju obrazovni sustavi, koliko su oni blagonakloni ili koliko zapravo se može, kroz to kako sada izgledaju obrazovni sustavi očekivati da će se taj broj stvarno i povećati. Znači, ako gledamo samo školarine, vidjet ćemo da i dalje ima velik broj zemalja koje imaju školarine i vidjet ćemo da su zapravo s obzirom na krizu te školarine sve veće opterećenje na standard. I isto tako ćemo vidjeti da su obrazovni sustavi potpuno neusklađeni i da ovise zapravo od zemlje do zemlje. To znači da jedna zemlja može imati samo upisnine koje će biti jako niske i recimo, ne znam, 20 eura po glavi stanovnika i koje će plaćati 100% studenata, ali istovremeno će imati potpuno javno zdravstvo, potpuno osiguran smještaj za studente. Može isto tako postojati situacija u kojoj zapravo svi studenti te neke zemlje primaju stipendije i u kojoj postoje porezne olakšice za njihove obitelji. U jednoj takvoj zemlji prije će se ostvariti postotak od 40% visoko obrazovanih, nego u nekoj drugoj zemlji u kojoj recimo situacija izgleda na način da nema školarina, nema upisnina, ali nema ni zdravstvenog osiguranja pokrivenog za studente, nema zubara, nema olakšica za smještaj, nema stipendija nego ima kredita i nema nikakvih poreznih olakšica za obitelji. Takva zemlja je, na primjer, Danska. I naizgled u Danskoj, ako se gleda površno, može se reći nema školarina, pa to zapravo znači da je to besplatno obrazovanje i da je zapravo tim studentima super studirati u Danskoj. Međutim, kako nemaju pokrivene sve te troškove socijalnog standarda, to izaziva dosta velike probleme jer moraju uzimati studentske kredite. A kad uzmu studentske kredite, onda se stvara... Mislim, stvara se onda problem studentskog duga, odnosno kreditnog studentskog duga koji se može ili ne mora pretvoriti u mjehur. U Danskoj se još uvijek nije pretvorio u mjehur, međutim u Americi je definitivno mjehur i u Velikoj Britaniji je sve veći i veći problem. E sad, kad Europska komisija nametne program poput Europa Obzor 2020.
I kad nametne taj kriterij 40% visoko obrazovanih, onda se postavlja pitanje, a što točno, kakve mehanizme Europa, osim takvog deklarativnog cilja, omogućava zemljama članicama za provođenje tih mjera. I onda oni kažu, treba ulagati više u R&D, research and development. I onda se opet postavlja pitanje, a što to znači da treba ulagati više u research and development i kako to točno pomaže povećanju broja visoko obrazovanih. I onda tu opet ulazi u priču postotak research and developmenta, izdvajanja iz proračuna za research and development i izdvajanja iz proračuna za visoko obrazovanje. I onda se pokaže da se uopće zapravo ne isplati ulagati u dodatna sredstva u research and development ako se istovremeno ne ulaže u obrazovni proces. Jer jednostavno, ovo čemu sad pričam su zapravo pokazatelji OECD statistika, što zapravo uključuje ne samo program 2020, nego šir broj zemalja, znači uključuje OECD zemlje, ne samo zemlje Europske unije. Onda se zapravo pokaže da ukoliko se ne ulaže istovremeno u tercijarno obrazovanje ili postsekundarno obrazovanje, i u research and development, da se zapravo događa to da se velika sredstva koja se ulažu u R&D nemaju u što utrošiti nego u visoke plaće znanstvenika koji rade na pojedinom R&D projektu. I to je, na primjer, mislim, ja ne znam, ne bi to problematizirala kao nešto pretjerano problematično da ljudi imaju veće plaće, međutim, Europska unija to navodi, tj. Europska komisija navodi to kao negativno, a i onda argument za to zapravo da treba povećati ulaganja u visoko obrazovanje. Međutim, kada Europska unija kaže da treba povećati ulaganja u visoko obrazovanje, onda ne misli da se samo povećaju ulaganja javnih sredstava u visoko obrazovanje, koja bi omogućila zapravo studentima da se bave onim čim se žele baviti, koja bi poticala kreativnost. Ne ide se u tom smjeru, nego se ide u ovom smjeru povećavanja privatnih sredstava u visoko obrazovni sustav. A kad se priča o povećanju privatnih ulaganja u visoko obrazovni sustav, onda to zapravo može podrazumijevati i da neka firma, različite privatne firme mogu ulagati u određenu popularnu znanost za koju se pretpostavlja da će sad trebati određeni veći broj stručnjaka iz tog sektora, na primjer informatika je jedan od takvih sektora. I onda zapravo takve firme, to se može na pravnoj razini, to se može gledati kao privatno-javna partnerstva. Onda se zapravo ulažu se određena sredstva za određene konkretne primijenjene projekte koji se ukucaju u javna, ali i privatna sveučilišta i iz kojih se onda razvija nekakav primijenjeni projekt. U konačnici to može isto tako rezultirati velikim brojem primijenjenih istraživanja, ali manjim brojem temeljnih istraživanja. Što onda rezultira zapravo manjim brojem patenata, a ako nešto rezultira manjim brojem patenata, onda lošije kotira na razno raznim ljestvicama najboljih sveučilišta i najboljih znanstvenih institucija. I samim tim zapravo je manje poželjno za dodatna ulaganja u to, jer jednostavno ne pokazuje kvalitetu. I to je zapravo taj jedan loop u kojem se nalazi obrazovna politika u Europi i koja, mislim, meni se osobno čini da ne vodi nikamo, osim u nekakav raspad, jer je užasno kratkoročna. Svaka se mjera, te dugoročne mjere se kao donose deklarativno, međutim, one dugoročno ne funkcioniraju. Naprimjer, ako bi gledali samo iz sektora, iz visokoobrazovnog sektora, onda se može postaviti jednostavno pitanje koje se u Zagrebu u zadnje vrijeme stalno postavlja, a to je pitanje uloga humanističkih i društvenih znanosti. One ne funkcioniraju po tim kriterijima koje su postavljene i koje su napravljene za prirodne znanosti i koje se mogu lako primjenjivati na prirodne znanosti i koje su se iz prirodnih znanosti proširile na društveno-humanistički sektor. I to su, na primjer, objavljivanje članaka u međunarodno najpopularnijim ili najboljima, najbolji su oni koji su najskuplji, imaju najfiniju tiražu,
objavljivanje znanstvenih članaka u takvim časopisima. Međutim, u slučaju društveno-humanističkih znanosti, ono što je relevantno za društveno-humanistički smjer neke zemlje, u mom slučaju Hrvatske, zapravo ne zanima ni jednu drugu zemlju. Na primjer, ne znam, naglasni zakoni u imenicama hrvatskog jezika, teško se takvi članci mogu objaviti u nekim međunarodnim časopisima, i upravo su za takve, na primjer, slavenske filologije ili nešto slično, su upravo najrelevantniji časopisi iz pojedine matične zemlje. Međutim, kriteriji, premda se sad to suludo zvuči, u Hrvatskoj barem kriteriji nisu prilagođeni takvim pojedinim potrebama, nego su postavljeni opće. I ono što zapravo u Hrvatskoj sad trenutno povećava problem, gledano znači kroz kontekst Obzor 2020, je smanjivanje javnih ulaganja u obrazovanje i u znanstveni sektor, koji je samo od kad se ja bavim obrazovanjem, znači od negdje 2008. do prošle godine, je smanjen sa 1,25% BDP-a na 0,75% BDP-a, i što zapravo još je više u realnoj cijeni ako uzmemo u obzir da se BDP, mislim da se sve smanjilo, da se ekonomija smanjila i da se i BDP realno gledajući smanjilo, jer on raste na dug. U kontekstu toga zapravo se povećava broj nekakvih međunarodnih fondova putem kojih se financira znanost i visoko obrazovanje, a ti međunarodni fondovi imaju određeni, mislim, oni imaju izrazito birokratske kriterije za dodjeljivanje sredstava, i ti su kriteriji napravljeni upravo prema ovome o čemu sam govorila do sad, a to je prema kriterijima koji više odgovaraju prirodnim znanostima, nikako ne odgovaraju humanističkim znanostima. I onda, ako se u kontekstu toga promatraju aktualni događaj u Zagrebu i pobuna sindikata Akademska solidarnost, onda se zapravo može primijetiti da je borba protiv komercijalizacije obrazovanja došla do jednog određenog plafona, i da zapravo sad postoji kriza metoda, kriza cilja ne postoji, ali metode su dobrim dijelom iscrpljene. Znači, u Hrvatskoj mi smo pokušali sve da se taj smjer preokrene, i svake godine napravimo neku pobjedu koja se nama čini velikom i koja na prvi pogled se čini da to je to, sad smo to učinili, oni sad to ne mogu ništa tu napraviti jer je to kraj. Međutim, oni uvijek nađu neku novu metodu da vrate stvar ponovno na komercijalizaciju. Tako da, jedno od pitanja koje se meni, a vjerojatno većini mojih kolega, stalno ponavlja je što je najveći rezultat blokade. I osim sindikata Akademska solidarnost, koja nije izravan rezultat blokade, ali dobim se dijelom preklapa u članstvu, ja bih rekla da zapravo najveći utjecaj blokade nema veze sa obrazovanjem, nego ima veze sa medijima. Dok u obrazovanju, jer su mediji se otvorili prema svim tim javno-političkim temama na jedan način koji u Hrvatskoj bio tabu do blokade. Znači, ako bi se napravila nekakva Google analiza pojma neoliberalizam u Hrvatskoj u učestalosti korištenja do 2009. on bi bio mali u odnosu na to koliko se taj pojam uvriježio u općem nekom javnom mišljenju nakon 2009. I to je, recimo, jedan od uspjeha blokade. Međutim, u samom obrazovanju moglo bi se reći da su stvari još i gore. Mislim, da nije bilo svega što se događalo od 2008. od prvih velikih prosvjeda nadalje, sad bi vjerojatno već bili jedna od najkomercijaliziranijih zemlja i vjerojatno bi neka sveučilišta već bila i privatizirana, ali u kontekstu pojedinih dijelova sustava visokog obrazovanja može se reći da je sustav toliko postao kaotičan da je zapravo postalo nemoguće se za njega boriti na nekoj općoj razini. Čak i ta sintagma besplatno obrazovanje je zapravo postala opće mjesto koje,
koje je postalo, koje jest potpuno političko i potpuno ideološko. I u kontekstu politike obrazovanja on zapravo nema više tu moć koju je imao 2009. Znači u kontekstu da ga se može instrumentalizirati za neki politički cilj, jer je svima jasno šta to znači. Svima je potpuno jasno šta to točno znači besplatno obrazovanje i šta to točno podrazumijeva i koji su procesi koji trebaju dovesti do njega i tako dalje. I svima je potpuno jasno da je to politička odluka. Međutim, ono što se zapravo događa i zašto kažem da je situacija gora nego ikada, pogotovo s obzirom na taj kontekst Europske unije i skorog pristupa Hrvatske Europskoj uniji, je zbog toga što ako razlomimo pojedine dijelove borbe protiv komercijalizacije obrazovanja i znanstvenog procesa u Hrvatskoj i analiziramo ih zasebno, onda ćemo vidjeti da, na primjer, u sustavu, znači u dijelu vezanom za studente, situacija sa školarinama prije blokade i prije prosvjeda je bila takva da su postojale su određena razina školarina koje su fakulteti određivali sami i koje su naplaćivali određenom postotku studenata. Situacija danas je potpuno drugačija i zapravo je užasno teško reći kakva je točno, jer ta autonomija u jednom dijelu i dalje postoji, ali ona uvelike je ograničena, znači autonomija za određivanje školarina. Ali ona uvelike je ograničena ugovorima individualnim, tj. Jednogodišnjim ugovorima s vladom. I situacija sa školarinama trenutno u Hrvatskoj je takva da prva godina preddiplomskog i prva godina diplomskog ne plaćaju školarinu. Ja mislim da čak i druga godina ne plaća školarinu, ali treća godina plaća školarinu. I sad, kako se to dogodilo? Mislim, kako je moguće da je jedan sustav toliko kaotičan? To se dogodilo tako što su se svake godine radili veliki studentski pritisci na zakonodavce da se studente oslobodi školarine i svake godine bi se uspjelo osloboditi jednu generaciju školarina. Zbog pravila po kojem studenti imaju pravo završiti fakultet po pravilima po kojima su ih upisali, tim se studentima ne može više početi naplaćivati školarina, osim po nekim skroz drugim pravilima do čega ćemo još doći. I jedina generacija za koju se to nije uspjelo izvesti je bila prošla generacija, znači ona koja je upisala prošle godine prvu godinu preddiplomskog i prvu godinu diplomskog. Za njih, naime, vrijede druga pravila. Za njih su također potpisani ugovori sa vladom, jednogodišnji, ali kod njih se, njima se školarina financira, tj. Njima također vlada pokriva školarinu, ali samo onima koji imaju određeni broj bodova. Tako da bi zapravo nekakav pokušaj opisa sustava školarina u Hrvatskoj izgledao ovako. Školarine plaćaju samo druga i treća godina i to oni studenti koji nemaju određeni broj bodova. I to je poprilično kaotično kad se ti jednom nađeš u tom sustavu. To je izravno rezultat studentskih pritisaka. U situaciji da nije bilo studentskih pritisaka, da se sve te borbe iz godine u godinu nisu događale, danas bi školarina u Hrvatskoj tempom kojim je tada rasla iznosila nekih 8.500-9.000 kuna, što bi s obzirom na, to je znači 1.000 i nešto eura, preko 1.000 i nešto eura. U kontekstu hrvatskog standarda i u kontekstu prosječnih plaća u Hrvatskoj to bi bila najveća školarina u Europi. Hrvatska je već sada među na vrhu zemalja koje imaju najveće školarine u Europi, premda te školarine zapravo financira vlada, ali samo putem jednogodišnjih ugovora. Što se tiče znanstvenog sustava, kad je osnovana akademska solidarnost, prije dvije godine čini mi se, ona je osnovana zato što je dominantni sindikat znanosti i visokog obrazovanja odbio pokrenuti štrajk protiv zakona, protiv paketa zakona, koji su zapravo provodili potpuno neoliberalnu reformu visokog obrazovanja. Oni su dokidali financiranje koje smo poznavali do tada i uvodili su novo programsko financiranje. I uvodili su drugačiji sustav napredovanja u znanosti i još hrpu nekakvih birokratskih detalja,
koji su zapravo svi zajedno potpuno mijenjali sustav, ali na način da se apsolutno sve u tom sustavu dodatno optereti i financijski i birokratski, a da zapravo im se smanje sve privilegije koje imaju sada. Znači u kontekstu studenata da im se smanje socijalna prava i da im se povećaju školarine, u kontekstu profesora da im se kontrolira plaća i da im se povećaju birokratske obveze poput pisanja izvještaja u toj i toj mjeri itd. I uglavnom ta tri zakona koja su trebala biti donesena, akademska zajednica se, i to je zapravo prvi put nakon, uopće ne znam je se to ikad zapravo u hrvatskoj povijesti dogodilo, možda nekad prije nego što sam se ja rodila, ali ono, u zadnjih, ne znam, u modernijoj povijesti nije, da se cijela akademska zajednica toliko ujedinila aktivno i usprotivila nekim zakonima. To bi zapravo trebao biti ultimativni čin demokracije. Međutim, to je jednostavno, sada sa 2 godine odmaka vidi se da zapravo nije njihov čin bunta, njihov izraz nezadovoljstva nije rezultirao posljedicama željenim posljedicama. Znači, tada osnovana akademska solidarnost osnovana je da bi mogla pokrenuti štrajk protiv tih zakona. I taj štrajk je napravljen i zakoni su pali. Međutim, zakoni nisu pali zato što je Hrvatska demokratska zemlja ili zato što Hrvatska nije demokratska zemlja pa su onda uvaženi zakoni ili nisu, nego su pali zato što se dovoljno dobro lobiralo i zato što je blokada i studentski pokret je zapravo postavio dovoljno široku političku potencijalnu koaliciju koja se u toj jednoj situaciji bila realizirala. Znači sve ono što su studenti pripremili politički u situaciji kad su ti zakoni trebali proći, to se sve nekako realiziralo i zbog lobiranja profesora koji ili sjede u saboru ili sjede u saborskim odborima, ali su u svakom slučaju u vrhu političkih partija, zapravo zakoni su pali. Međutim, oni nisu dugo bili ispod tepiha. Sve te odredbe iz tih zakona su danas skoro već na snazi. Zato što ono što se nije moglo provesti u cjelini putem zakona, kasnije se provodilo odredbama, novim pravilnicima i sve se nametalo, jedna po jedna odredba se nametala od osko prema dolje. Ministarstvo je nametalo sveučilištima i sveučilišta su nametala fakultetima. Tako da danas, početkom 2013. situacija je takva da 500 znanstvenih novaka, znači za Hrvatsku 500 znanstvenih novaka je dosta velika i važna brojka, će dobiti otkaze i neće im biti produženi ugovori. Što znači da ćemo imati nekakvih 500-tinjak viška doktora znanosti s kojima nećemo imati što i nećemo imati di. Što su zapravo ljudi u koje Hrvatska ulaže od početka 2000-ih recimo. To su ljudi kojima ili sad ističu ili će im sad ističi ovi 7-godišnji ugovori. I novi sustav koji će biti proveden će se svoditi na 5 godina, na 5 godina ugovora. Ako nakon 5 godina ugovora ne budu ti pojedini ljudi zadovoljili uvjete, onda će ispasti iz sustava, međutim čak i ako budu zadovoljili uvjete, ali neko drugi među njima zadovolji bolje uvjete, jer je sustav piramidalno postavljen, opet će veći broj ljudi otpasti. Znači sustav funkcionira tako da će država financirati doktorate za recimo 8 ljudi po katedri, po nekoj većoj katedri, recimo katedra sociologije. Recimo uzet će 8 asistenata za nešto i plaćat će im doktorat. Od tih 8 asistenata dvoje će doći do docenture, a jedan ili nijedan će doći do redovne profesure. Otprilike tako funkcionira sustav i tako je postavljen. Zapravo je to poprilično neefikasno i financijski i na sve druge ono, moguće socijalne načine. Povećava nesolidarnost, povećava konkurenciju među ljudima koji bi trebali biti kolege itd. da ne pričamo o tome da stvara zapravo dodatnu socijalnu bombu, potencijalnu socijalnu bombu nezaposlenosti. I zbog toga mi se čini da zapravo
kad pričamo u kontekstu ulaska Hrvatske u Europsku uniju i kad pričamo o programu Obzor 2020, da on zapravo za Hrvatsku je još jedna slijepa točka, kao što se to pokazala i Bolonja. Druga točka koju taj program navodi je kvaliteta obrazovanja. Znači, premda se već ne znam koliko od kad je proveden GAC, znači od 1994. kad je GAC uveden, pa ne znam, Hrvatska je potpisala GAC 2001. i pokrenula je Bolonju 2005. tj. Implementirala je Bolonju 2005. Znači, jako je duga ta tradicija govora o tome kako kvaliteta obrazovanja opada. I program Europa 2020, dok s jedne strane misli povećati broj visokoobrazovnih, istovremeno misli i povećati kvalitetu obrazovanja. Međutim, ne znam sam li uspjela ispasti dovoljno jasno, ali sve ove metode na implementacijskoj razini po pojedinim zemljama članicama, koji znači europski program obrazovanja nije unificiran i ne postoji jedna politika koja se prevodi po svim zemljama članicama, nego svaka zemlja članica ima pravo izbora kakvu će politiku voditi. Zato, na primjer, Finska može imati princip potpuno javno financiranog visokog obrazovanja i može potpuno odbaciti osnovna načela Bolonje i europskog visokoobrazovnog prostora poput kompetitivnosti i mobilnosti i funkcionirati po nekim svojim principima koji su međunarodna kooperacija, odnosno međunarodna suradnja, koja je dosta bitna razlika između mobilnosti i međunarodne suradnje, o tome malo kasnije. Nasuprot, ne znam, Velike Britanije, koja ima potpuno neoliberalni koncept obrazovanja i koja povećava školarine intenzivno nameće se veću piramidu u znanstvenoj zajednici, intenzivno ruši socijalni standard i studenata i svojih profesora, intenzivno povećava kompetitivnost, a način na koji sve to financira je full velika stopa uvoza, usluga i ljudi izvana. I to je recimo nešto što je konkretno takve stvari i to da se obrazovanje počne smatrati robom, odnosno uslugom s kojom se može trgovati, je uveo GAC. Zemlje centra Europe zapravo dosta financijski imaju dosta veliku financijsku korist od takvog tumačenja obrazovanja kao robe. I upravo im zapravo, usprkos tome što uništavaju svoje javno obrazovanje, oni imaju zapravo taj mehanizam stranih studenata koji plaćaju izrazito visoke školarine, koji im omogućava određenu koncentraciju sredstava uz pomoć kojih mogu zapravo održavati svoje fakultete na dosta visokoj razini. Velika Britanija je možda zemlja koja najviše profitira od toga. Međutim, ako bi usporedili rezultate, ishode učenja u Velikoj Britaniji i u Finskoj, onda je to jednostavno provjeriti i rezultati su vidljivi. Na primjer, na testiranju osnovnoškolaca i srednjoškolaca po PISA istraživanjima, Finci su definitivno prvi i uvijek su u vrhu, odmah iza njih su Koreja i Kanada, čini mi se. Ono što je zanimljivo za Koreju i Kanadu je to da su čak surađivali sa Fincima na način da su dovodili finske stručnjake za visoko obrazovanje da im pomognu prilagoditi njihove obrazovne sustave finskom obrazovnom sustavu. Dok Velika Britanija i Njemačka, na primjer, sve više tonu u rezultatima istraživanja pismenosti i kognitivnih sposobnosti srednjoškolaca i osnovnoškolaca, I rezultati su zapravo potpuno jasni i vidljivi. Ako s jedne strane lošije obrazuješ profesore, ako im daješ sve niže i niže plaće, ako im istovremeno namećeš sve veća i veća birokratska opterećenja, ako djecu podvrgavaš standardiziranijim testovima,
zapravo su ishodi obrazovanja su niži, a kognitivne sposobnosti te djece ne napreduju onoliko koliko bi mogle napredovati. I zbog toga zemlje sa najkomercijaliziranijim obrazovnim sustavima zapravo imaju sve lošije i lošije rezultate u ishodima učenja. Pod ishoda učenja se isto tako smatra i zapošljivost nakon diplome, na primjer, to je poseban tip priče. Ali ishodi učenja u Finskoj su, znači, u tom potpuno suprotnom konceptu visokog obrazovanja koji je potpuno javno financiran, koji nema standardizirane testove, koji ima dnevne boravke u kojoj djeca u Finskoj kreću godinu dana kasnije od školu nego u ostatku Europe. Njihovi roditelji imaju određene socijalne beneficije, na primjer ako postoji samohrana majka koja je upravo rodila dijete, onda država plaća patronažnu sestru do treće godine života, vrtići su doslovno u kvartu i male su grupe itd. itd., itd. U biti, ako pogledamo kako je stvar funkcionirala u Jugoslaviji, barem u tom nekom pogledu dostupnosti socijalnih usluga obiteljima, onda vidimo da zapravo taj proces koji nas je pogodio u zadnjih 20 i nešto godina, da je zapravo bio intenzivan dosta, jer stvari više ne funkcioniraju toliko tako kako su funkcionirale. U Hrvatskoj, recimo, broj vrtića se nije baš povećavao, ono što se povećavalo je privatno i cijene u vrtiću naravno postoje i sve su veće i čak sad je već situacija takva u Zagrebu gdje je možda najkritičnije stanje sa vrtićima je takva da se skoro pa izjednačila cijena javnih vrtića i privatnih, s tim da je stalno nekakav pritisak na gradonačelnika Zagreba zbog povećanja cijena javnih vrtića, pa se onda to smanji, pa se poveća. Uglavnom kaotično je i stalno se mijenja, jer ipak postoji taj socijalni pritisak odozdo, ali on nije ni na koji način politički artikuliran i ne postoji nekakav zajednički politički nazivnik da bi se ta jedna društvena potencijalna masa organizirala za neke takve političke ciljeve. I sad u kontekstu ishoda učenja, u kontekstu Europe 2020, zanimljiv je način na koji se planira povećati zapravo rezultate, odnosno kvalitetu obrazovanja. To je naravno isto kao i s ovim prvim ciljem ostavljeno svakoj državi članici pojedinačno da napravi. Međutim, ako se istovremeno smanjuju izdavanja javna sredstva za visoko obrazovanje i ako se povećavaju privatna ulaganja u visoko obrazovanje, onda zapravo se postavlja pitanje imaju li, što to znači, kojem se cilju zapravo tu daje prednost. Znači, koji je cilj privatnih ulaganja u nekakav obrazovni proces? Cilj je naravno zaraditi nešto na cijelom tom procesu. Način na koji se zarađuje upravo taj da se rade primijenjena istraživanja od kojih postoje konkretni rezultati koji se onda mogu plasirati u obliku nekog proizvoda na tržište na temelju kojeg se može zaraditi itd. To može biti nekakav softver, a može biti i nekakva mašina ili može biti ne znam, mislim sve što god može postojati. Ono što je pritom zanimljivo je da čak i ona javna sredstva koja postoje u najkomercijaliziranijim državama se zapravo funkcioniraju po principu da država financira temeljna istraživanja. Temeljna istraživanja su rijetko kad zapravo financijski isplativa jer se ne zna šta će od njih ispasti i još se ne zna točno koje su sve moguće upotrebe tih temeljnih istraživanja. Naprimjer, jedan od primjera koji mi je u zadnje vrijeme zanimljiv je primjer koji je bio iskorišten na otvaranju olimpijskih igara kad je prozvan onaj neki britanski profesor koji je sjedio za kompjuterom i onda su ga prozvali kao velikog kreatora interneta, kao taj jedan čovjek Britanac koji je svijet dao internet. Mislim, to je čista suludost, to je čista glupost. Jer je World Wide Web je nastao je kao mreža koju su počeli koristiti znanstvenici CERN-a da bi mogli međusobno lakše komunicirati. Ono što je karakteristično za CERN
je da je njega, jedna od zemalja, njega su osnovale, ne znam, određeni broj zemalja svijeta. Jedna od tih zemalja koja je bila osnivačica je bila Jugoslavija. Međutim, nakon raspada Jugoslavije, ne znam za Sloveniju, ali Hrvatska se povukla iz toga i zapravo je sad samo nekakav partner. I sad, što to točno znači u kontekstu, znači, ulaganja u znanost itd. itd. U Hrvatskoj, kako se to još uvijek vidi, da je Hrvatska imala nekad nekakve veze sa CERN-om, je da Institut Ruđer Bošković, to je naš glavni institut za fiziku, još uvijek tu i tamo pošalje nekog dobrog studenta s kojim ne znaju točno što bi negdje u neki tunel, recimo u Peskaru. Pa je tako da moj drugi Zadra, koji je završio fiziku i završio na Ruđeru Boškoviću, završio na par godina ispod zemlje i u tunelu u Peskari, baš u to vrijeme kad je to otkriven Higgsov bozon, i baš je bio ta osoba koja je hvatala te gluposti koje su se slale tamo iz nekog laboratorija u Švicarskoj. I ono što je meni užasno u tome zanimljivo je da Hrvatska nije prepoznala nikakav interes u takvom tipu temeljnih istraživanja da nastavi ulagati u nešto što je CERN, što je valjda najbolji laboratorij na planeti. Ako sad taj primjer ulaganja u temeljna istraživanja i komercijalizaciju rezultata temeljnih istraživanja okrenemo na farmaceutiku, možemo navesti primjer lijekova. Većina lijekova, eksperimentalnih lijekova se zapravo financira javnim sredstvima. I to na način da se javna sredstva daju čak i privatnim kompanijama za razvoj eksperimentalnih lijekova. Ti eksperimentalni lijekovi onda budu patentirani i oni nose, znači, zapravo nose patente svojim firmama. Njih mogu patentirati čak i sveučilišta, ali su i dalje patentirana, što znači da su jako skupa i da u biti za njihovu proizvodnju treba jako puno novaca i da su jako skupi upravo zbog te licence. I onda što se događa? Znači, država, stvar sa lijekovima funkcionira tako da država da ogromne količine sredstava privatnim kompanijama da razviju neki eksperimentalni lijek koji onda ta firma može patentirati i prodavati, a država od njih napravi generičku kopiju koju onda prodaje jeftinije. I ono što mi se čini zanimljivo u kontekstu komercijalizacije obrazovanja je upravo taj dio da kad pričamo o ulaganju, u povećanju ulaganja privatnih sredstava u sveučilišni sustav, onda moramo znati koje su to točno posljedice na društvu. Posljedice na društvu su upravo to. Druga, znači, takve stvari poput zabrane javne dostupnosti rezultata znanstvenih istraživanja. I kad se priča o poboljšanju kvalitete obrazovanja, onda treba postaviti pitanje je li moguće provesti poboljšanje kvalitete obrazovanja ako s jedne strane imamo ulaganja privatnih sredstava koje imaju sasvim određeni cilj, a to je zarada, a s druge strane, ako se profesore istovremeno opterećuje sa prevelikim birokratskim opterećenjima. Znači, ako profesori sve veći dio svog rada provode ne podučavajući, ako nemaju vremena zapravo niti se sami pripremati dovoljno za nastavu, ako moraju veliki dio svog vremena pisati izvještaje i ako moraju zapravo veliki dio svog vremena pisati radi, znači, mislim, ovo će sad nekako loše ispasti, ali ovo je možda siva zona u cijeloj ovoj priči. Ako cijelo vrijeme zapravo moraju tražiti što veći broj konferencija na koji će se prijavljivati da bi prikupili što veći broj bodova. O tome super piše Alex Kalnikos u jednom svom tekstu o obrazovanju u kojem zapravo se sprda sa tim standardiziranjem znanstvenika, pa onda kaže, kao više, jer mislim ta RAE se zove ta vježba koja postoje, provedba standardiziranih testova nad profesorima, gdje se zapravo on sprda i onda kaže da je to već otišlo toliko daleko sa testiranjem profesora da su izmislili praktički univerzalnu kategoriju, znači profesor koji je najpriznatiji na univerzumu dobije 6 zvjezdica, na primjer. Mislim, s tim zapravo samo pokušava istaknuti ono koliko daleko otišao taj sustav zvijezda,
velikih zvijezda koje onda zapravo fakultet čini isto to većom zvijezdom ako ima veći broj planetarno popularnih znanstvenika. Paralelno s tim, šta se događa? Ti planetarno popularni znanstvenici ne mogu istovremeno biti predavači jer moraju biti znanstvenici. I onda neke od najkomercijaliziranijih zemalja svijeta u obrazovanju su SAD i Velika Britanija. U Velikoj Britaniji to konkretno znači to da postoje dva tipa akademskih ugovora. Znači, možeš biti akademik predavač i onda samo predaješ i možeš biti akademik znanstvenik i onda imaš samo i onda se baviš samo svojom znanstvenom karijerom, dok tvoju nastavu drže asistenti i tome slično. I u takvom jednom sustavu u kojem fakultet gradi svoj imidž na nekim zvijezdama koje zapravo imaju minimalno kontakta sa studentima, dok maksimalni kontakt sa studentima imaju manje afirmirani profesori, pitanje je u kakvim uvjetima ti studenti rade i koliko tu ima mjesta za poboljšanje kvalitete obrazovanja. I to su, znači, ovo sve što sam govorila vezano je samo uz to da pričamo samo iz perspektive strukture obrazovnog sustava i znanstvenog sustava. Znači, uopće se nismo dotakli ishoda učenja koji se tiču zapošljivosti na tržištu rada, uopće se nisam dotakla potrebe društva za pojedinim strukama itd. itd. Mislim, meni se čini da mislim, vjerojatno isto kao i u ostalim društvenim poljima, u obrazovanju zapravo ovako sustav se može komercijalizirati još koju godinu, ali ako uzmemo Ameriku kao primjer, kao nešto što bi se moglo dogoditi, a meni se čini da je to izgledno, onda što se zapravo događa u Americi? U Americi imate sustav u kojem su javne škole, tipa Kalifornija, razmišlja o potpunom ukidanju javnih škola. Florida isto. Florida je nedavno ukinula, neko sveučilište na Floridi je ukinulo svoj odjel za informatiku, zato što su imali neke kao visoko kvalitetne, ja mislim, nogometaše, ali onaj američki fudbal. Pa su onda zaključili da im je pametnije ulagati u nogometaše i u sportaše, a ne u informatiku. U Americi isto tako imamo na razini osnovne škole, imamo razgranat sustav, taj charter schools, i jako devastiran sustav javnih škola, u koje se zapravo upisuju ljudi od kojih se ne očekuje ništa. Znači, oni koji upisuju javne škole, oni su dno dna, od njih se očekuje da ostanu dno dna. Oni sa svojim svjedodžbama se ne mogu upisati ni na kakve fakultete, a jedine koleđe na koje se mogu upisati su community colleges, od kojih se opet ne očekuje, mislim, ne možeš se zaposliti zapravo u Americi na nekom normalno plaćenom poslu sa diplomom community colleđa. Ako misliš zapravo nešto napraviti, onda moraš od, ne znam, nulte godine svog života posvetiti svoj život samo tome da se upišeš na jedan od Ivy League fakulteta, što je moguće čak i ako si siromašan, ali, kažem, samo uz ono nevjerojatnu askezu. Zato što, s druge strane, ta polarizacija devastiranih javnih škola i elitnih privatnih škola zapravo znači da se na ovoj strani privatnih škola gomila tolika količina novaca da si oni mogu priuštiti to da zapravo određeni dio svojih upisnih kvota sačuvaju za one koji su zbilja izvrsni. I onda zapravo oni koji su iz, ne znam, radničke klase, koji su na neku foru uspjeli doći do jedne od tih Ivy League škola, završavaju na nekim, zapravo cijela ta Ivy League sustav služi za reprodukciju klase i za apsorpciju onog najkvalitetnijeg iz radničke klase, dok sve ostalo zapravo služi tome da bude nisko plaćena radna snaga. I ono što mi se čini za Europu je da ako uzmemo Ameriku kao jedan kraj te ljestvice komercijaliziranih sustava, i ako uzmemo Finsku kao drugi kraj, potpuno suprotni, onda zapravo između toga se nalaze sve ostale zemlje u Europi,
Hrvatska i Slovenija su još uvijek bliže finskom dijelu nego što su bliže Americi, a zemlje centra Europe su bliže, najbliže Velika Britanija, a ostale zemlje su bliže Velikoj Britaniji nego Finskoj i tako dalje. I ono što mi se čini da zapravo taj sustav će dovesti do implozije, mislim, ovo sad zvuči možda malo pretjerano za reći, ali u smislu da će implodirati ne samo kvaliteta obrazovanja, nego i vrijednost uopće tog obrazovanja. Znači, u situaciji kad je cilj povećati broj visoko obrazovanih na, ne znam, na 40%, onda je pitanje šta točno s tim dobijaš. Ono što mislim, naravno da je dobro da postoji što veći broj visoko obrazovanih ljudi, dobro je za društvo u cjelini, ali ono što je problem za same te ljude koji imaju diplomu je što je ta ideja diplome ostala ista kako je bila prije, ne znam, 10 ili 20 godina. Znači, imati diplomu ti omogućava određenu veću socijalnu vertikalnu mobilnost, omogućava ti određene privilegije. Međutim, to zapravo više nije tako. Pogotovo nije tako sa sustavom prvostupništva. Koji, na primjer, u Hrvatskoj, sa najnovijim izmjenama zakona, navodno će prvostupničku diplomu napokon priznati kao diplomu. Znači, u Hrvatskoj prvostupnička diploma uopće nije bila priznata kao diploma, nego je bila svjedodžba koja ne nosi nikakvu kvalifikaciju. Znači, što to točno znači kad izađeš na tržište rada? To znači da si ti visoko obrazovana radna snaga, ali si nisko plaćena. To znači da zbog toga što ti nemaš kvalifikaciju, ti ne možeš raditi kao profesor, ali imaš svo znanje koje ima i neki profesor koji je završio isti taj fakultet koji si i ti završila, ali samo, ne znam, 5 godina ranije. Tako da u kontekstu europskih politika javnog obrazovanja vide se neki pomaci. Oni su za sad još uvijek mali, ali mislim da ova kriza utjecala na to da se, mislim, ja redovno čitam veliki broj tih glupih, užasno reakcionalnih i glupih publikacija Europske unije i Europske komisije o obrazovanju. I ove godine, zapravo za 2012. sam prvi put vidjela da se priča o tome da na općoj razini, na razini Europske unije, da treba povećati, baš ta formulacija, treba povećati javne sredstva koja se izdvajaju za obrazovanje. I počelo se naglašavati zapravo to koliko se smanjila. Znači, europska ekonomija se u prosjeku smanjila za preko 3,8%, što je utjecalo na obrazovanje na način da su zapravo užasno pale i plaće u ljudima koji imaju diplome, zapravo se smanjile i socijalne beneficije ljudi koji imaju diplome. Ima tu i brojnih podataka u tim izvještajima o tome koliko zapravo visoko obrazovanje doprinose ekonomiji, pa je to kao, to im je kao logika, temeljna logika na temelju koje obrazlažu zašto sad odjedno treba početi ulagati u sustave javnog obrazovanja. Ono što je možda još optimistično, je da su se drugačije počela raditi izvještaji o školarinama, su se počeli drugačije raditi. Sustav stipendija se, čini mi se, povećava, znači neke stipendije čak i rastu, a sustav kredita je prepoznat kao opći problem, nije to više samo problem, ne znam, američke ekonomije, nego je općenito prepoznato da sustav kredita u kontekstu obrazovanja, znači studentskih kredita, da je nešto što je potencijalni izvor opasnosti. Sad ne znam, je li ima nikakav zaključak osim ovoga što sam vam sve rekla, ali ne znam, možda imate kakvih pitanja, pa ja bih tu zapravo stala i hvala. Hvala na odličnom predavanju, a sad, kao što si rekao, sad vrijeme za pitanja. Znači, mislim, do hoće ovako na slovenščini, znači on vešći u kolegici koji je. Hvala na predavanje.
široko. Ja bih imala jedan komentar, a poslije pitanje. Jednu stvar, posebno ovaj prvi deo, pričali se više sa nekako sa strane, ne bih rekla pojedinca, ali strukturno sa strane pojedinca unutar tog sistema. Jer ja mislim da školarine su zapravo su neki šlag na torti u komercijalizaciji javnog školstva. Sve stvari ovo ispod, šta je ispod tog šlaga, sve uvode to. I to je, na primjer, isto primjer Slovenačke, koja je kao tek sad počela da se komercijalizuje, što je neki jako dugačak proces što se to dešava. Znači, ne znači ta komercijalizacija mijenja zapravo odnose unutar celog visokoškolskog sistema. I tu bi možda samo dala da možda treba pogledati javno obrazovanje, posebno visokoškolstvo, javno obrazovanje kao nešto organsko, unutar sistemsko i institucionalno. I tu su sad dve stvari. Naprimjer, u Sloveniji je to što si rekla, obrazovanje, kamo to vodi to. Ako pogledamo 30 godina unazad, nijedan fakultet nije imao takvu masu upisanu kao što ima sad upisanu unatoč celom natalitetnom padu. Ali, tako da, obrazovanje, ja ne bih rekla, je proces, je nešto što se menja neprestano i u posljednjih 20 godina užasno se je izmenilo. Iako je ostalo javno, iako je ostalo javno finansirano. I sada ću pogledamo, i tu mislim da je jako važan kriterij, znači ne samo da je javno finansirano, nego kako je finansirano. Znači, koji su ti kriteriji po kojima se javne institucije finansiraju i na koji način se finansiraju. To je, na primjer, isto u Sloveniji je sredinom 90-ih došao taj kriterij na glavu diplomanta, na glavu studenta i tad počinje jedna masovna omasovljanje nekog javnog sistema univerzum. Što je išlo zajedno, mi smo imali kao jedan od zahteva, integracijskih zahteva, podizanje stupa obrazovanja. Znači, to je isto bio kao što je sad Evropa 20, isto je Evropska unija u integrativnom procesu je zahtevala od nas podizanje stope. Tako da tu su bile uključene, znači, ne samo javno školstvo, tu su bile svakake institucije. Znači, moramo znati da 90-ima bile su porast, deindustrializacija se dešava u isto vrijeme, znači to je ta organska uloga sada univerze u nekom društvu. Znači, deindustrializacija se dešava, znači masovna besposlenost plus mladi ljudi koji dolaze u besposlenost. Znači, tu je univerza zapravo s tim nekim novim sistemom finansiranja koji je išao na masu, usisavala svu tu neku masu ljudi, zadovoljavala s jedne strane i kriteriji za ulazak u Europsku uniju. S treće strane, pa je zapravo, šta donosi to, taj sistem što višeg obrazovanja, koji je, mislim, ruku na srce svi znamo, i manje kvaliteta, ni menja se uopšte što znači to znanje i sve to zajedno, mislim, te kvalitativne stvari pustimo po strani. Ali u kvantitativnom, zapravo, šta stvara? Stvara potražnju. Stvara potražnju i stvara tržište. Stvara uslove za tržište s javnim novcem, s javnim sistemom finansiranja, s javnim institucijama. Znači, to su sve javne stvari. Ne pričamo još uopšte o nekim ulaskom nekog privatnog kapitala, privatnih univerziteta i svega toga. Znači, tu se, caj to je proces od toga, jer, na primjer, sad, pre dve godine, mislim da 2011. Dolazi novi sistem finansiranja, koji je potpuno usaglašen sa tim što se regla Europa 20. I to je upravo, pošto sad smo u ovih 15 godina napravili smo i tržište, i uslove, i potražnju smo stvorili, i samo znanje smo bolonskim sistemom lepo komodificirali, tako da svi znamo šta znači diploma, sa diplomom je lakše, diploma nam treba, nešto tamo papir nam treba, ništa drugo, tako da, mislim, sve to već se usaglasilo. I sad zapravo dolazi do novih reforma i to je ta Europa 2020 i upravo taj što dolazi novi sistem finansiranja, ponovo. Znači, s novim zahtjevima dolazi novi sistem finansiranja, jer prelazimo u drugu fazu. Je upravo to. Isto, to je moje pitanje, isto možda za tebe. Šta znači to? Treba više ulagati u, javno ulagati u sistem obrazovanja.
Sad, javno ulaganje, mislim, ako je to nedefinirano, opet dolazimo do pitanja, na koji način? Trenutno kriteriji finansiranja javne univerze u Sloveniji je, imaš dva stebra, su temeljni stebar, drugi je pa ovisan o tim istraživačkim sposobnostima i to su ti ekstra stvari koje možeš dobiti, a ostalo je temeljno. A temeljno se finansira preko kriterija zapošljivost tvojih studenata, mislim, koje svima, ono, what the fuck. Mislim, sad moramo svi fakulteti moramo voditi evidenciju i te neke debilne alumne klubove i kamo ide radna snaga, mislim, razumeš, mislim, pitanje je na tom mestu, ne, šta ima fakultet sa tržištem rada i zašto onda odgovara sa svojim finansiranjem njemu. Drugi kriterij je međunarodna umreženost, mislim, koji ima jedne druge specifike i treći ne znači, ali vezan je upravo to na ta istraživanje i sve te stvari. Tako da je potpuno prilagođen tome. Znači, kad smo potražnja ostvarena, podstat je spremna za tržišnu logiku i sad dolazimo u novu fazu. Nova faza je upravo drobljenje institucija. I ovdje je sad trenutno najveći problem univerzite to što je preogromna. Toga jer ne znam da li u Hrvatskoj isto, ali većina zemalja nema tako velikih monstruoznih sistema kao što ima, na primjer, kao što je Univerza u Ljubljani. By the way, ja mislim da je to super još uvek, ako bi još postalo neko ujedinjenje u toj univerzi, bilo bi još bolje, ali mislim to, jer upravo to, razdrobi celu stvar i tu sad igra ponovo jedna uloga je, nije toliko prirodne znanosti protiv društvene znanosti dok se pravi razdor između istraživačkih postupka i obrazovanja. Zbog toga je obrazovanje, jako je teško ga prilagoditi tržištu. Mislim, vidiš da, mislim, je tu proces neki dosta dužlji, plus što je društveni proces, dok je istraživanje samo po sebi je tržišno orijentirano. I lakše je to govoriti. Istraživanja mogu biti tržišno orijentirani, s tim nemam zapravo problema. Ono što je problem je kad se obrazovni proces podvrgava pravima tržišta. Da, i sad, na primjer, se prave neprestano više, na primjer, trenutno aktualne stvari koje su, i to su ti neki mehanizmi, ne, udružuju se, na primjer, na trećem stupnju, je to jako popularno, da nemaš više fakulteta nego imaš programe. Dobro. Nekad se to razbija, znači razbijaju se ti neki monstruozni veliki sistemi da bi mogli manje ući. I sad opet imamo, ovdje je uvijek veliki proces, opet imaš javno finansiranje koje finansira privatne fakultete. Isto to ulaženje privatnog, znači ne samo kapitala, nego je isto to i pritisak na ove agencije koje akreditiraju za nove aktere na tržištu ponude, kako bi rekla. Da, ali to je točno to i to se dobro se istaknula, taj odnos ponude i potražnje. To je upravo taj dio koji je počeo sa uvođenjem općeg sporazuma o trgovini uslugama. Uh-huh. I on je zapravo, mislim, to je ono što je počelo, što je omogućilo to da se obrazovanje počne smatrati uslugom. Ali da počnem, mislim, to se naravno ima veze i ono da počnemo od kraja tog komentara, a to je veličina univerze, odnosno sveučilišta obrazovnih institucija. Ona zapravo u Hrvatskoj se pokazuje kao dobra stvar, jer što je ona veća, što je taj birokratski aparat koji se sastoji od akademika umreženi, to je manja je mogućnost pritiska politike, odnosno veća sposobnost otpora akademske zajednice ka promjeni. Jedan od prvih naših, još 2008, jedan od prvih akcija je bila usmjerena upravo protiv lomljenja Zagrebačkog sveučilišta na pet manjih. Ideja je bila da se napravi Z1 do Z5, kao Zagreb 1 do Zagreb 5, pri čemu bi Zagreb 1 bilo pet elitnih fakulteta. A u pitanju dekanu koji je bio, našem dekanu koji je bio ono master brain iza toga, je bilo, a šta će biti sa šumarcom i agronomijom, on je rekao, pa ugasit će se. Mislim, znaš, to je bila njihova logika i to je u biti taj tržišni mehanizam koji je dobrim dijelom onemogućen, on je impotentan upravo ako je ta institucija, što je ta institucija veća, to je veća sposobnost obrane. Pogotovo u jednoj instituciji koja ima visoki stupanj autonomije, što je sveučilište
Mislim, to je u nekim elementima zapravo sveučilišta su ono posljednje oaze samoupravljanja koje u Hrvatskoj još postoje, upravo zbog te ono, autonomije koja se sastoji od financijske, a u dobrim dijelu i od regulativne autonomije. E sad, što se tiče ostalih komentara, obično je ljudima najlakše skužiti kad se o komercijalizaciji obrazovanja priča preko školarina. Zato što su školarine često onaj moment koji one ljude sa lošim socioekonomskim statusom preplaši uopće od pokušaja pristupa visokom obrazovanju. Znači, ono što jedan od ključnih elemenata kočenja socijalne mobilnosti u tom smislu jesu školarine. Drugi element su naravno stipendije. One, mislim da Hrvatska može jedna od rijetkih ili čak jedina zemlja koja ima samo koja dodijeli stipendija, ne samo u 99% slučajeva primjenjuje kriterij izvrsnosti, a ne socijalni kriterij. Social need, odnosno socijalni kriterij pri dodjeli sredstava za pomoć, je u većini europskih zemalja zapravo užasno dominantan. Ono što je tu opet zanimljivo je taj pritisak kad se uvodila u Hrvatskoj Bolonja, što je isto bio jedan od zapravo obrazovna ta područja, ja mislim da su to bila poglavlja 34 i 35 kulture i obrazovanje, pri prigovorima Hrvatske sa Europskom unijom su prva zatvorena. Ja mislim da to doslovno izgledalo ovako, otvoreno, zatvoreno. Jer jednostavno se više tu nije imalo šta pregovarati. Hrvatska je, znači Europska unija pri potpisivanju GATS-a, Europska unija je zapravo lobirala za sve svoje zemlje članice. A Hrvatska tad još nije bila dio svega toga, tako da je Hrvatska otvorila potpuno svoje obrazovanje, visoko obrazovanje, potpuno otvoreno svim utjecajima tržišta. To znači da, ono, mislim, četiri su kao ključna elementa, cross-border supply, prisutnost, dva elementa prisutnosti usluge i dva elementa prisutnosti subjekta u zemlji koja uslugu prima ili pruža. I Hrvatska je to sve otvorila. Europska unija, na primjer, nije. U Europsku uniju je puno teže osnovati nekakvu komercijalnu privatnu na primjer, u Europskoj uniji je nemoguće osnovati for profit college. Upravo zbog toga što je putem GATS-a su neke stvari onemogućene. I onda kad se priča o Bolonji, Bolonja je zapravo užasno važan mehanizam provedbe komercijalizacije obrazovanja, zato što... Pa, discipline. Uvođenje discipline i potpuno drugačijeg načina prilaženja i davanja znanja. Do toga bolonjski sistem uvodi potpuno tu fabričku disciplinu i ulazak, mislim, ne samo za studente, nego i za radnike, tako profesore, kako isto i administrativno osoblje. Da, znači pri kreiranju ponude i potražnje u obrazovnom sustavu, te fraze poput mobilnosti, poput interdisciplinarnosti, one služe upravo tome. I ono što se zapravo događa je da zemlje centra Europe imaju veću sposobnost privlačenja. To je zapravo ono, malo neobična situacija u kojoj ti uvoz zapravo povećava dobit. Jer u sustavu obrazovanja što veći broj studenata privučeš na svoje sveučilište, oni ti, pogotovo ako su izvan Europske unije, oni plaćaju astronomsko visoke školarine i to zapravo gomila, to je ono temeljni, kako se to se zove, prihodi od samostalnih djelatnosti. Odnosno prihodi od samostalnih djelatnosti na tržištu rada, tako nešto. I to je zapravo ono što je njima ekonomska, dobrim dijelom ekonomska baza. Ok, ono kako sustav funkcionira, što naravno nije pošteno, ali tako sustav funkcionira, je zapravo što si bolje na tim ljestvicama, ono, kvalitete fakulteta, koje su sve kvantitativno određene, to zapravo imaš veća prava na javno financiranje. Tako da sustav zapravo funkcionira po principu da ako što više sam zaradiš na tržištu rada, to više para dobiješ od države. I to je ono još jedan od načina na koji se komercijalizacija dobrim dijelom provodi. Što se tiče mobilnosti, ona je izrazito tržišni mehanizam. U njoj nema
Ona se može elaborirati kao nekako veliko načelo multikulturalnosti ili ne znam, izmjene iskustava, znanja i vještina i ne znam čega sve ne. Međutim, ona je zapravo tržišni mehanizam, ona nije dvosmjerna. Mobilnost ne funkcionira bilateralno. Međunarodna suradnja koju preferiraju skandinavske zemlje, koje doslovno funkcioniraju po principu delegati jednog sveučilišta za međunarodnu suradnju odu u posjetu drugom sveučilištu, potpišu se bilateralni sporazumi i onda postoji ekvivalencija izmjene studenata. Znaš, ti dođeš na stipendiju u Finsku, tvoj fakultet tebi plaća studiranje u Finskoj, paralelno s tim Finska šalje nekog studenta tu i to je okej. Okay. To je princip kojeg prakticira pogotovo Finska, ali i skandinavske zemlje su dosta sklone toj međunarodnoj suradnji. A mobilnost uopće ne funkcionira tako, u mobilnosti ne postoji nikakva ekvivalencija. Znači, mobilnost funkcionira po principu da Hrvatska može poslati ogroman broj studenata u Veliku Britaniju i taj proces je jednosmjeran, ali Velika Britanija ne mora poslati nikoga u Hrvatsku jer jednostavno nema interesa, na primjer. I zapravo ono, to je veliki problem sa mobilnosti. I zapravo kad bi se prošlo kroz sva načela Bolonje, vrlo lako bi bilo dokazati da Bolonja služi samo komercijalizaciji obrazovanja od kriterija koji preferiraju što veće nakladničke kuće, izdavanje kod što većih nakladničkih kuća do visokih školarina koje postoje zato da bi se privukla što veći izvor kapitala od samostalnih djelatnosti, preko, ne znam, dodatne birokratizacije i studenata i standardizacije testova, standardizacije ovoga, standardizacije hodanja, standardizacije frizura, oblačenja, znaš, ono, to otprilike funkcionira po tom principu samo zato da bi se svi mogli nagurati u nekakve kategorije koje će se onda kvantitativno izraziti, gdje će se onda vidjeti ko je viši, odnosno ko je prikupio veći broj kapitala. Tako da, mislim, slažem se sa svim što si rekla, ali ono što sam htjela naglasiti je ono što si ti počela, a to je da su školarine samo jedna od stvari, da jesu, ali kad se priča o pristupu u visokom obrazovanju, one su, znaš, ona prva prepreka na koje zapravo ono su dosta velika psihološka, mislim ne samo psihološka, nego i socijalna i financijska prepreka ono dnu radničke klase, tako da je to dosta veliki problem. Da, to se slažem da su svakako najjača mobilizacijska tačka, ali upravo čini mi se da se kod svih ovih pokušaja nekog rezistensa sa strane studenata i sve to, sa školarinama se dosta mehko može manipulirati. To se upravo u Hrvatskoj dešava. Upravo na sve ove otpore i studenata i profesora neprestano se ad hoc nešto menja, dok, na primjer, u Sloveniji je drugačija situacija gdje imamo, na primjer, nemamo školarina i sve ono, čini se, sve javno finansirano i sve to. Dok, na primjer, mali mehanizmi koji su institucionalni i najviše bodu instituciju, jer sad isto fakulteti u Sloveniji su zapravo na udaru, jer će oni morati raspisati školarine svojim studentima i obrnuti leđa svojim studentima. To je trenutno najveća opasnost i to je opasnost za 2014. Zbog toga jer neće moći inače izdržati pritisak. A fakulteti su u institucionalnoj organizaciji trenutno sa cijelim ovim bolonskim sranjem koje je kao prvo povećao je pedagoške obaveznosti drastično, koji je nametnuo, naprimjer, ta velika doktrina bolonske je ta cijenjena praksa koja se opet plaća, koja, na primjer, trenutno ima, ne znam, zdravstveni fakultet za medicinske sestre, klinični centar koji je javna isto institucija, zahteva novac od fakulteta za praksu studenata. Fakultet nema taj novac. Znači, šta ćemo sad?
napraviti medicinske sestre koje će prvi put i gluposti na prvom radnom mjestu. Mislim, to su neke stvari. Naprimjer, druga stvar, cijela ta informatizacija studijskog procesa, sve te neke nove informatike, novi sistemi koji se grade i koje uopće, mislim, studenti uopće, možda ih vide jednostavno kako, ali ne vide celu tu pozadinu. Gdje se to skuplja, koji se ogromni novci nameću i ogromni troškovi fakultetima se oko toga pravi, koji nisu nikad uključeni više i koji jednostavno samo taj ceo neki budžet koji stiže seču, sve što su to neke obaveze, do toga da fakultet više nema niti autonomije zapošljavati ljude. Da mora, mislim da se to otežilo i posljednje 3 godine se toliko otežilo, tako da ovdje je pritisak zapravo na instituciju i koja će u nekom trenutku, upravo zbog toga, jer ne zna artikulirati sve te male mehanizme koji diktiraju zapravo način rada, ne zna ih artikulirati i tu će pasti. I neće znati se posle, mislim, i na kraju će morati otkazati i preneti financijski teret na onog koji je ispod nje, i to su studenti. I zbog toga mi samo čini, svakako se slažem da su školarine su super mobilizacijske, ali veći problem je, na primjer, upravo ovdje gdje nema školarina i zapravo sve to nevidljivo, na jedan put će samo pasti kao bomba i neće se znati odakle nekako. Da, ali ako tražiš, je li ti mogu što redno da može se slaviti. Znači, da, pa možemo i na kavi, slobodno. Mislim, ali imaš i toliko obrašanje. Možda, recimo, prvo pitanje da postupno pravda. Ako ima još nekakvih pitanja. Ne? Primaš? No? Dobro, onda ti mi zaključi. Dakle, da, ako ideš... Ako kreneš iz perspektive da se u širom društvenom kontekstu obrazovanje uzima jednako kao što se uzima juha u vrećici ili kruh u trgovini, kao nešto što je tu i što se podrazumijeva i o čemu većina ljudi kad se ujutro ustane ne razmišlja, kao što ne razmišlja o tome, ne znam, kako funkcionira tekstilna industrija ili kako funkcionira brodogradilišna industrija, onda zapravo ako hoćeš ljudima na društvenoj razini približiti s jedne strane važnost obrazovanja za društvo, a s druge strane ako im želiš približiti, ako im želiš objasniti šta se događa sa obrazovnim procesom, odnosno obrazovnim sustavom u društvu, onda je zapravo jedina ulazna točka na koju možeš očekivati mobilizaciju su upravo školarine. Jer tipa, upravo zato sam rekla da su metode koje je Zagreb iskoristio, tj. Koje sada koristi, su postale su impotentne, zato što jednostavno je stvar došla do te mjere da bi objasnio ono protiv čega se sad ovaj mjesec buniš ili zašto sad ovaj mjesec pišeš medijsku izjavu koja je opet onako skandalozna i dramatična, onda moraš, moraš ulaziti u full neke interne, inherentne elemente sustava koje zapravo javnost se s njima ne može identificirati. Jedino s čim se javnost može identificirati su školarine. Zato što je to upravo ona razina gdje je najveći kontakt obrazovnog procesa sa ljudima koji nisu izravno u sustavu. Bilo da se radi o obiteljima studenata koji onda te školarine moraju pokriti, bilo da se radi o roditeljima, tinejdžera i slično. I onda u tom kontekstu je zapravo nemoguće je postići, meni se barem čini nemoguće postići, da se borba protiv komercijalizacije obrazovanja na bilo koji drugi način uspješno artikulira, osim kao politička i socijalna borba. Ona se... Mislim, mi možemo pokušati reći, znaš, ne znam, pretjerana birokratizacija dovodi do pada kvalitete, ali šta će to značiti, ne znam, Montidu, znaš, ono, ili tako nekome. Ne može im se približiti ni na koji način drugačije, osim to da se objasni da se troškovi obrazovanja zapravo time prenose na obitelji.
da takvi sustavi zapravo onemogućuju socijalnu vertikalnost, odnosno vertikalnu socijalnu mobilnost. I da im se objasni zapravo da ono, da se time zapravo radničkoj klasi oduzima pravo na obrazovanje. I tu je zapravo onda taj element gdje se zapravo obrazovanje pokazuje kao pravo, a ne kao roba, odnosno usluga. Ja mislim da je to dobro. Odlično, hvala. Na istinu mi veoma se